Poštovani gledalci, dobra večer. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vreme uz malo kiše sredinom dana. Vjetar slab do umirene jačine južnog smjera. Jutarnja temperatura između 1 i 6, na jugu zemlje od 6 do 11, a najviša dnevna između 14 i 20 stepeni Celzijusa. Srijedu i četvrtak će u cijeloj zemlji prevladavati promjenjive vremenske prilike. Uz oblačnost tokom cijelog dana povremeno će progrijavati sunce najviše na jugu. Temperature ostaju ugodne jer će i one jutarnje malo porasti. Bilo bi to sve o vremenskim prilikama. Hvala na pažnji i doviđenja.